srce moje, lele, srce moje, javno. Ekipa kafanskih priča VTV-a voli i ceni svoje koleginice iz svih valjevskih medija. Uverite se u ovo nedeljnoj emisiji snimljenoj na 8. mart u restoranu pod Nosoljem. Merak imam, lele, merak imam, na prvo košiće, na prvo košiće. Ali miku, lele... Gledajte nas u nedelju od 21.45 i ponedeljak od 18 sati. Druga